Opština Berane u partnerstvu sa Regionalnom razvojnom agencijom za Bjelasicu, Komove i Prokletije sprovodi projekat Inicijativa lokalnog partnerstva za zapošljavanje ILEP. Projekat se realizuje uz financijsku podršku Evropske unije kroz IPA 2, godišnji akcioni program za Crnu Goru za 2020. godinu. Na teritoriji opštine Berane nalazi se značajni šumski resursi, što je ujedno i ozbiljan razvojni potencijal. Kako bi se poboljšala konkurentnost malih drvoprerađivačkih firmi, osnovano je Udruženje drvoprerađivača Berane 11. februara 2015. godine sa sedištem u Beranama. Projektom je Udruženje drvoprerađivača prepoznato kao krajnji korisnik i aktivnosti projekta su usmerene na tehničku nadogradnju mehanizacije koje će omogućiti zapošljavanje novih radnika. Udruženje drvoprerađivača iz Berana je osmišljeno i ima za cilj da pruži podršku drvoprerađivačima iz sjevernog regiona. Udruženje je osnovano 2015. godine i od našeg osnivanja vršimo obuke i edukaciju zaposlenih i naših članova. Kroz projekat udruženje je pružilo logističku podršku za obuku 15 nezaposlenih lica. Nakon sprovedene obuke, priliku za zapošljenje će naći 10 nezaposlenih lica koji će dobiti sertifikate stolara. Praktični dio obuke je obavljen u članica udruženja klastera. Kroz ovaj projekat obezbiđena je adekvatna oprema na kojoj se vršila obuka nezaposlenih lica. Ja sam Anica Zečević i proteklih 6 mjeseci pohađali smo obuku za stolare za namještaj. Prolazili smo kroz teorijski i praktični dio obuke, dok smo praktični dio obuke obavljali u pogonima drvoprerade Udruženje drvoprerađivača, gdje smo imali priliku da radimo na novim savremenim mašinama. Ova obuka će mi omogućiti da se zaposlim jer imam svo znanje. Projekat Inicijativa lokalnog partnerstva za zapošljavanje ILEP implementira se u periodu od 1. oktobra 2023. godine do 1. oktobra 2024. godine.